Poštovani ljubitelji sporta, dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje sportskog magazina Derbi. Mnogo fudbala bilo protekle sedmice, odigrane su i utakmice četvrtfinala fudbalskog kupa Bosne i Hercegovine, a tokom vikenda odigrane su i četiri utakmice 22. kola MTEL Premier Lige. Neki zanimljivi rezultati su postignuti, sve to komentarišemo sa šefom stručnog štaba fudbalskog kluba Velež, našim dragim gostom Feđom Dudićem. Feđa, dobar dan i dobrodošao opet u još jedno izdanje sportskog magazina Derbi. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Feđa, Velež bilježi odlične rezultate. Zapravo nastavio je Velež sa odličnim rezultatima iz neke jesenje polusezone. 7 bodova iz prve tri utakmice proljećne polusezone. Vjerujem da je ono što zadovoljava vaše ambicije. Pa sigurno da zadovoljava. Evo, kad uzmemo zadnjih 9 utakmica, nemamo poraza, 6 pobjeda, 3 neriješene. Ako uzmemo zadnjih 6 utakmica, tu je 5 pobjeda, jedna neriješena utakmica, tako da sigurno moramo i možemo biti zadovoljni rezultatima. Isto tako igrom. Možda smo imali u nekom navratu, ajmo reći možda u Bijeljini jedno poluvrijeme da nije bilo na nivou na kojem sigurno možemo, nije bilo ni u Tuzli najbolje sigurno, ali nije patio rezultat u Tuzli, tako da evo, kažem, na dobrom smo putu, drago nam je da dobro igramo i pored toga ostvarujemo dobre rezultate. Da. Ajde, mi pogledamo prvo rezultate ovog 22. kola. Zapravo 4 utakmice su odigrane, kao što sam već rekao. 2 su na rasporedu danas za nekih 10 minuta. Počeće utakmica između Željezničara i Olimpika na Grbavici, dok će od 19:05 na gradskom stadionu u Banja Luci igrati Borac i Radnik. A evo i rezultata onih mečeva koji su odigrani, dakle u subotu i nedjelju. Ovo kolo su otvorili u Doboju kod Kaknja Mladosti Krupa. Važnu pobjedu ostvario domaćin i slavio minimalno 1-0. Sloboda, Velež na Tušnju. Velež nije pobjedio nikada u ovoj novijoj istoriji na Tušnju bio, ali evo i sada više nema toga. Zrinski Tuzla City juče neočekivan rezultat. Husref Musemić još jednom slavio 1-2 i sada se ne može više govoriti da je to neko iznenađenje. Široki Brijeg Sarajevo 1-0. Sarajevo ušlo u seriju poraza, ne znam mogu li to tako nazvati, nakon izgubljenog meča protiv Zrinskog u prvenstvu. Evo još jedan poraz sada na Pecari od Širokog Brijega. Evo i tabele nakon 22 odigrana kola. Sarajevo je lider, 46 osvojenih bodova, ali nije to više tako ubjedljiva prednost kao što je bila prije neka 3 kola ili na polusezoni. Široki Brijeg 41 bod, Velež na odličnoj trećoj poziciji sa 40 bodova, Zrinski ima 38, Željezničar 37, ali i utakmicu manje ovu protiv Olimpika koja će početi za nekoliko minuta. Tuzla City strašan start druge polusezone, 9 bodova iz 3 utakmice, 36 bodova i ravnopravno sada se bori ekipa Husrefa Musemića za plasman na evropsku scenu. Borac je 7. sa 35 bodova, ali i Borac ima tu utakmicu manje protiv Radnika, već sam rekao. Sloboda i Mladost iz Doboja kod Kaknja imaju po 22 boda, Radnik 19, Olimpik 16 i Krupa 14 bodova. Feđa, evo, možemo tabelu prokomentarisati. Definitivno se odvojilo 7 ekipa koje će se boriti za izlazak na evropsku scenu i onih 5 koji će strepiti za svoj opstanak. A tačno tako, u pravu ste. Tabela se nekako prepolovila, samo što je u prvom dijelu 7 ekipa, a ja evo, ne znam ko je pratio medije, ja sam i najavljivao da vidim Tuzlu u ravnopravnoj borbi za izlazak u Europu prije nego što je počela druga polusezona, ali ja znam da je Musemić radio dobar posao, sigurno da poznaje ovu ligu odlično. Tuzla City ima dobre igrače, to je samo trebalo malo, ajmo reći, probuditi, ukomponovati malo bolje, oni su to sve uspjeli. Evo, to je odraz da imaju 3 pobjede u prvenstvu i prolazak u sljedeću fazu kup natjecanja. Što se tiče ostalih, evo, malo se Sarajevo, što kažete, ajmo reći, opustilo, ali evidentno je da odlaz dva igrača, Rahmanovića i Tatara i neigranja Ahmetovića, još da je ostavilo dubok trag. Ipak, kad uzmemo Rahmanović, Tatar, dali su puno golova, učestvovali u puno akcija i sigurno da je njihov izostanak za sad nenadoknadiv i to se evidentno odražava na rezultatima ekipe Sarajeva. Zanimljivo je, ajde, nek nije prvenstvo otišlo u jednom smjeru, nego evo sad to ekipa neki gore, nije više ni prva, tako ajmo siguran, mada i dalje Sarajevo u najboljoj poziciji i treba će zaista dosta nekih stvari da se poklopi prije se stiglo. A isto tako i borba za opstanak je jako zanimljiva. Olimpik dobro pojačan, predvođen Slavkom Petrovićem koji je definitivno podigao Olimpik na veći nivo i očekuje se i tu velika borba do kraja.
Zrinjski je onako neka misterija. Krenu odlično dvije pobjede i onda kad se očekuje da valorizuju to što su uradili, poraz na domaćem terenu od Tuzle, za koju smo evo već rekli da je jako kvalitetna ekipa, ali da bi se napravio taj neki iskorak, neophodan je kontinuitet. Pa mene je prije svega Zrinjski u prvi sutra su odigrali jako dobro u visokom ritmu sa visokim pressingom. Pogotovo prvo poluvrijeme, mislim, Sarajevo nije imalo nikakav odgovor na tu njihovu igru. Drugo poluvrijeme već uspostavilo je Sarajevo ravnotežu. Onda kad sam očekivao neki kontinuitet, zaista kako su me oduševili u prvenstvenoj utakmici, tako sam bio malo razočaran igranjem u kup utakmici. Međutim, definitivno, iako smo to svi znali i prije, a evo i sada, definitivno kad Bilbija ne igra, ekipa Zrinjskog je dosta slabija. U kup utakmici izašlo je, ne znam, 20, 12, 15 minut. Sad nije igrao i vidite da je to sasvim neka druga ekipa. Zaista puno ovse o njemu i definitivno sa Bilbijom i bez Bilbije to nije ista ekipa. Što se tiče Tuzla City, sve sam već rekao, za mene nisu iznenađenja ovi rezultati i ja ih do kraja vidim u borbi na oba fronta za izlazak u grupu. Evo, Feđa, već si spomenuo taj kup, pa hajde prije nego što krenemo sa kadrovima, sa utakmica 22. kola, da prokomentarišemo malo. Ostali su dakle u borbi za trofej još Tuzla City, Borac, Sarajevo i veliko iznenađenje ekipa Klisa iz Buturević polja. Kome daje šanse možda da osvoji taj trofej? Evo, interesantno da će se na vašem stadionu najvjerovatnije igrati jedna polufinalna utakmica, jer će Klis biti domaćin upravo na stadionu rođeni. Pa zaista moram pohvaliti veliki uspjeh Klisa, doći među četiri ekipe u polufinalu kupa iz trećeg ranga takmičenja, ipak velika je stvar, zaista sve pohvale za igrače, trenere i rukovodstvo ekipe FK Klis, ali ipak za nešto više im zaista ne dajem nikakve šanse, kao mislim i cijela država. Od ove tri ekipe, zaista sad Sarajevo, pošto je trenutno u formi kako jeste, vidim ravnopravno odnos i kogod da osvoji kup od ove tri utakmice, tri ekipe, neće biti iznenađenje. Sigurno da i žreb koji je u srijedu će dosta toga odlučiti, mislim ko dobije Klisa da sigurno imaće puno povoljniji žreb, dok će te dvije međusobne ekipe koji budu odigrali dosta se potrošiti. Dvije su utakmice i zaista očekujem dvije ravnopravne utakmice. Borac jeste možda odigrao malo slabiji utakmicu protiv nas, ali koliko su kvalitetni pokazali su već na sljedeću utakmicu u Širokom Brijegu, gdje su sigurno zasluženo slabo sa njima. Evo, već ti rekao, dakle, u srijedu je izlačenje parova polufinala kupa, a mi ćemo polako preći na utakmice 22. kola. Naravno, prvo slikom idemo na Tušanj, tamo je Velež slavio protiv Slobode 1-2. Feđa, odlično ste pripremili utakmicu, poveli na vrijeme, međutim, Sloboda je u nezgodnom trenutku izjednačila pred kraj prvog poluvremena. Ajde, malo prokomentariši nam kako je to sve izgledalo sa klupi. Pa prije svega ušli smo malo nervozno u utakmicu. Sigurno da smo očekivali Slobodu u boljem izdanju nego što je to bila prva dva kola. Moram prije svega reći da prijašnji trener Gradmir Crnogorac zaista je radio odličan posao. U prvoj pol sezoni osvojili su 22 boda, bili su u sigurnoj zoni, ali evidentno je da se nisu adekvatno pojačali i to se odrazilo na nastavak prvenstva. U prve dvije utakmice zaista nisu izgledali onako kako su izgledali u prvoj pol sezoni, ali radili smo scouting za ovu utakmicu i nije to ličilo na onu ekipu iz nove sezone. Međutim, odlaskom trenera sigurno promijeni to, došli su mladi Jahić i Osmanović koji su dali dodatnu energiju i sigurno da je Sloboda bila, ako se uzme ove tri utakmice, najbolja u ovoj utakmici. Dobro su stajali u nekom defanzivnom bloku, opredijelili se za kontranapad, dobro su to radili u par puta i sigurno da nije nam bilo lako. Međutim, mi nismo bili definitivno na nivou na koji možemo biti, a jednostavno ne možete stalno ni igrati utakmice kao što smo odigrali protiv Borca. I onda sad kad podignete ljestvicu na toj utakmici gdje je zaista bilo 90% stvari perfektno, onda svako od nas puno nešto očekuje. Međutim, uvijek i do protivnika, nažalost i do terena, zaista teren na Tušnju u ovom sad trenutno vremenskom periodu nije najpogodniji. U zadnjih 7 dana odigralo se tri utakmice i onda zaista teško igrati na njemu. Ne sad, evo, sad smo pobjedili. Ono da se kaže tražimo opravdanje u terenu, ali zaista je tako, pogotovo ekipe koje teže da više igraju, onda sigurno da i to remetići faktor teren. U nezgodno vrijeme smo primili pogodak, malo smo se sabrali na poluvremenu, jednostavno morali smo malo i podići ekipu, izvršili smo neke izmjene i mislim do postizanja pogodka da smo apsolutno dominirali teren, mada smo imali opet jednu tu situaciju ispucanu loptu od Golubovića kad je Husejnović faktički izašao
jedan na jedan sa Kjosevskim, malo je lošije šutirao i nije baš, nismo baš kažnjeni za tu situaciju, a mogli smo da budemo. I onda kad smo poveli i kad su se desili crveni karton, jednostavno blokada takva da i ja sam nisam mogao prepoznati svoju ekipu. 11 na 10, 11 na 11 dominiramo ogroman posjed, da onda 11 na 9 faktički nismo napravili u tih, ne znam, 8 do 10 minuta po sudijsko vrijeme, nismo napravili dvije neke smislene akcije, čak smo dozvolili da protivnik jednom šutira, ajmo reći, prema golu, nije bila nikakva opasnost, ali 11 na 9 jednostavno morate privesti utakmicu kraju. Ali veliki je bio pritisak, rekli ste i sami, tradicija nije bila na našoj strani. Poslije, evo, u novijoj istoriji konačno pobjeda Veleža u Tuzli i sigurno da, pored svega ovoga, moramo da budemo prezadu konačno pobjedili u toj Tuzli i ostali u borbi za Evropu. Ono što je bitno, bar kada su evo strijelci u pitanju, Cvijanović je procvjetao. Ja to ističem često pod tvojom komandom, nekako evo trenutno i prvi je strijelac lige, a onda posebno bitno kad dođe neko kao pojačanje, pogotovo napadač, kad stigne i postigne gol za vrijedan tri boda, vjerujem da je to dodatna doza samopouzdanja. Evo ti si bio napadač, pa vjerovatno znaš kako je to. Sigurno, za mene možda je najvažniji trenutak ove utakmice je postizanje pogotka Georgijevića. Jednostavno vidim koliko momak radi na treningu, koliko se trudi, ali isto tako vidim i koliko barijeru i blokadu u glavi od tog postizanja pogotka. Svi su jednostavno napadači, bez obzira što sam ja pričao sa njim evo već 10-15 dana, da jednostavno samo da će go doći sam po sebi, međutim, tako to svaki napadač ima u glavi, ako ne zabiješ gol, neki je pritisak i ja se nadam konačno da sad gola da ćemo imati Dejana još u boljem izdanju i kažem je drago što je on konačno postigao gol. Velež je definitivno istakao kandidaturu za plasman na evropsku scenu i sad je to plan koji definitivno morate slijediti. Pa mi nismo ni bježali od toga. Mi smo rekli ićemo utakmicu po utakmicu, stanje na tabeli na koju smo bili na polusezoni jednostavno primoravalo nas je da se uhvatimo u borbu. Rekli smo da ćemo to i uraditi. Nismo rekli mi smo ti, da smo mi najbolji i dalje ne govorimo ti. Idemo utakmicu po utakmicu, 7 ekipa u borbi, ali da ćemo se boriti definitivno. To će biti tako. Evo, 11 kola je pred nama i vidit ćemo na kraju ko će proći ciljem te četiri ekipe koji će izboriti evropski naslov. Ajde, vidit ćemo još kako će se. Još uvijek ne znate protivnika u narednom kolu. To je zanimljivo zbog tih tablica koje će se ustanoviti nakon potpunog ovog 22. kola. Pa ne znam, trebali bi, ako ostanete na poziciji broj 3, to bi vjerojatno bio Radnik. Pa evo, u slučaju da Željezničar ne pobjedi u današnjoj utakmici, onda bi bio Radnik. U slučaju da pobjedi, onda će biti Mladost Doboj Kakanj. Uglavnom, prvu utakmicu igramo na domaćem terenu. Evo, od večeras će već krenuti priprema za te utakmice. Mladosti sigurno da ćemo već krenuti sa ozbiljnim priprema za subotni meč. A mi idemo dalje sa pregledom utakmica 22. kola. Sada ćemo slikom u Doboj kod Kaknja. Igrali su Mladost i Krupa. Bitna tri boda upisala je domaća Mladost. Slavila minimalno 1-0, ali ja moram reći da ono što sam vidio, da je Mladost zaista bila bolja na ovom meču. Jedini pogodak postigao je Hiroš, koji evo, ističu ga mnogi kao najboljeg igrača Mladosti i za koga je već neko koliko mjeseci se vezuju raznorazni klubovi u koje će preći. Feđa, da li si pratio tu utakmicu? Nisam mogao pratiti uživo, jer nije bila nigdje u direktnom prenosu. Međutim, pratio sam malo tekstualno neko koliko sam mogao do početka naše utakmice. Ta utakmica je počela u 14:30, mi smo igrali u Tuzli u 17. I mogu se složiti sa vama po onom što sam zaista pročitao, mislim da je i trebala biti uvjerljivija pobjeda Mladosti. Na kraju krajeva i sami treneri na kraju utakmice i jedan i drugi su to potvrdili. I moram reći da mislio sam da će biti zaista teška utakmica za Mladost, ali evo, oni su odlično ušli u utakmicu. Svjesni su bili važnosti ove utakmice i sad sigurno da puno lakše dočekuju nastavak prvenstva. Svaka pobjeda, svaka tri boda od ovim timovima koji se bore za opstanak mnogo znače, pogotovo u tim međusobnim duelima. Mi ćemo sada slikom ići pod Bijeli Brijeg. Spominjali smo ovu utakmicu već. Igrali su Zrinski i Tuzla City. Slavili su gosti 1-2. Gosti su poveli preko Lučića. Međutim, Govedarica je izjednačio pred kraj prvog poluvremena, a onda je Huso Karijašević sredinom drugog dijela donio velika tri boda ekipi Tuzla City. Husref Musemić preuzeo ekipu
tokom zimske pauze upisao tri prvenstvene pobjede i zabilježio prolazak u polufinale kupa, svakako nešto što nije mogao možda ni sanjati. Pa tako, ja sam i rekao, mislim da je puni pogod dolazak Mustafa Musemića, evidentno da je preporodio ekipu u svakom smislu. Nije to samo rezultatski, nego to je igra na terenu koja zaista ima smisla, zna se ko šta radi. I na ovoj utakmici isto tako imali su jasan plan igre, kako u fazi napada, tako u fazi obrane. Mislim da su neutralisali sve jake strane Zrinjskog, bili su pripremljeni na visoki presing, gdje je Sarajevo imalo problema protiv Zrinjskog u prvoj utakmici. Oni su evidentno dobro skautirali i izanalizirali tu utakmicu, iako je Zrinjski pokušavao da izlazi visoko, Tuzla imala odgovor na te njihove visoke izlaske i onda su poslije toga stvarali ogromne probleme i na kraju sasvim zaslužena pobjeda Tuzla City. Da, već smo rekli, Tuzla ovom pobjedom došla do 36. boda i borbe za izlazak na evropsku scenu. Upravo ćemo vidjeti taj pobjedonosni pogodak, gol vrijedan 3 boda. Mnogo se je tu lopta odbijala, a onda je Karijašević pogodio mrežu Varvodića za velika 3 boda. Derbi su igrali na Pecari drugoplasirani i prvoplasirani tim prvenstva Široki Brijeg i Sarajevo. Odlučio je jedan pogodak i to onaj u mreži gostujućeg sastava. Ikić je bio strijelac početkom drugog poluvremena i tako zakomplikovao prvenstvo. Feđa, jesi li gledao ovu utakmicu? Pa jesam, gledao sam i jučerašnju utakmicu, sam gledao oba dvije, imao sam priliku da pratim. Utakmica koja je mogla otići na oba dvije strane. Međutim, kad sve pogledamo na kraju, potpuno zaslužena pobjeda Širokog Brijega, pogotovo jer su igrali zadnji, ajmo reći, 22 minute plus 7 minuta su nadoknade, znači to je skoro 30 minuta bez igrača manje, onda sigurno da su to i zaslužili. Mada Sarajevo počelo jako dobro, utakmicu otvorilo sa dvije velike prilike i mislim da su tu poentirali da bi sigurno odnijeli 3 boda. Međutim, evo, takav je fudbal u prvoj polusezoni. Možda je Sarajevo pobjedilo neke utakmice gdje nije trebalo pobijediti, sada ne zabiju na vrijeme pogodak, evidentno, i onda sigurno da imaju problema u nastavku u utakmici. Međutim, Sarajevo i dalje prvo ima opet koliko toliko dobru prednost i sigurno da nastavak ovog trećeg kruga će dosta toga otvoriti, jer Sarajevo poslije Krupe faktički igra sve derbi za derbijem, a utakmice iz vrha tabele, i to će pokazati da li će se oni zaista odvojiti ili će prvenstvo biti do kraja neizvjesno. Pohvalio bih još jednom ekipu Širokog Brijega, mladu koja dosta dobro trči i dosta dobro stoji na terenu. Iako su doživjeli nezgodan poraz u kupu, uspjeli su da se saberu i pobjede Sarajeva. Trener Karač zaista to odlično vodi, iako svi mi, ajmo reći, otpisujemo Široki Brijeg, odlaze im najbolji igrači. Kad uzmete od prošle sezone, nema tu 5-6 faktički standardni igrača, ali Široki je dalje u vrhu i dalje igra i dobro. Da. Mi ćemo sada čuti šta su posle meča izjavili pomoćni trener Sarajeva Danimir Milkanović i šef stručnog štaba Širokog Brijega Toni Karačić. Pa ne možemo reći da smo u krizu, mi smo odigrali jedno loše poluvrijeme protiv Zrinjskog, da nas ne može niko reći da nismo htjeli i da nismo željeli pobjedu i da nismo odigrali naročito to prvo poluvrijeme. Nismo dali golove, možda ta realizacija još nam nije na najboljem nivou, ili imali smo u prethodnim utakmicama nekoliko šansi, ali mislim da o kakvoj krizi ne možemo pričati. Kriza rezultata, ali tako dođe u fudbalu. Možda neke utakmice gdje smo dobijali, gdje nismo igrali onako kako smo htjeli u prošlom dijelu. Sad to već u ove zadnje dvije nismo, ali ja mislim da krize nema, da sa ovim odnosom i sa načinom kako smo krenuli u utakmicu i kako smo igrali, da ćemo mi veoma brzo doći na onaj nivo koji smo imali u prošlom dijelu. Razumijemo, ja poštivam Sarajevo, ali da je nešto to iznenađenje, ja ga tako ne gledam iskreno, upravo. Ja ne znam, evo ja od početka uvijek govorim, ne vidim razloga zašto se Široki Brijeg nije sporno, mi znamo ko smo i šta smo, ali da se nešto stavljamo u neka drugi red, ili da je iznenađenje da mi pobjedimo Sarajevo. Mi smo Sarajevo pobjeđivali jako mnogo puta,
nije sporno, radi se o momčadi koja je s pravom na prvom mjestu, koji su napravili jako kvalitetan kontinuitet rezultata, ali sad nešto da gledam pobjedu Sarajevo, pa šta te, ne vidim još tu da se trebam, ili da trebam igrača ja smirivati. Po meni to je sasvim uobičajno. Evo, za kraj ćemo pogledati ove priče o Premier Ligi, ćemo pogledati i listu strelaca nakon 22 odigrana kola i onda ćemo zaključiti razgovor sa Feđom Dudićem. Cvijanović je iz Veleža lider i predvodi dakle listu strelaca, 11 postignutih golova, Nemanja Bilbija i Benjamin Tatar po 10. Tatar nije više u MTL Premier Ligi. Fejsal Mulić također, donedavni član Veleža koji je odlično startovao i u Južnoj Koreji, 9 golova, trenutno 4. mjesto. Jovo Lukić i Goran Zakarić po 8 pogodaka iz borca su oba ova igrača, kao i Stojan Vranješ koji je postigao 7 i već sam rekao, to je lista igrača sa po 6 postignutih golova. Mi smo tu na listu stavili Fanima Hadžića, Jurilja i Lendrića. Feđa, hajde da zaključimo šta možemo očekivati u ovih preostalih 11 kola i tvoje neko viđenje kako će se odviti do kraja ova sezona. Pa bilo šta prognozirati zaista je nezahvalno. Vidite i sami po tabeli, vidimo iz kola u kolo kako se rezultati dešavaju. Zaista sve je moguće. Kažem još jednom, 7 timova ravnopravno konkurišu u borbi za Evropu, 5 timova se bori za opstanak i tu je jedna velika draž. Jednostavno nemamo kao prije nekih ekipa koji se ne bore ni za šta, pa su u sredini tabele, pa nemaju ni motiva neki. Zaista pun pogodak i Liga 12, sad vidimo koliko je dobar pogodak i ovaj trokružni sistem. Jer sad zamislite da se odvoji Liga za prvaka i Liga za opstanak, sad bi na primjer po ovoj tabeli, ako bi evo danas slavili Borac i Željezničar, Tuzla City bila prva u ligi za opstanak i kakav bi njihov onda motiv bio, da već faktički bi osigurali opstanak, zašto bi igrali, tako da sigurno trokružni sistem puni pogodak Premijer lige. Kažem još jednom, nešto prognozirati ozbiljno bilo bi nezahvalno, ali zaista možda i najneizvjesnija sezona u Premijer ligi nas očekuje od njenog osnivanja. Feđa, hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala ti što svaki put nađeš vremena i prostora za ovog kanala. Tebi i Veležu želim mnogo sreće u nastavku sezone. Hvala i vama na pozivu. Evo, kad god sam u mogućnosti, uvijek ću se rado odazvati. Mi ćemo kratko na marketinški blok, a onda se vraćamo sa novim fudbalskim temama. Tokom vikenda odigrane su utakmice 17. kola entitetskih prvenstava i tamo je jako, jako zanimljivo. Još uvijek nema izrazitih favorita za plasman u Premier ligu. Mi ćemo sada pogledati rezultate i jednog i drugog šampionata. Dakle, idemo prvo sa 17. kolom Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Bratstvo Oraš je 1-2, Budućnost Goražde 2-2, Čapljina Gošk 0-1, Rudar Radnik Hadžić 0-1 također, zatim Slaven Posuć je 0-4, Travnik Igman 1-1, Zvijezda Jedinstvo 3-0 i Tošk Visimbau 2-0. Evo, zanimljivo da je od 8 utakmica samo na 2 meča su slavili domaći timovi, što prije i nije bio baš slučaj. Evo i tabele. Posuš je lider sa 34 osvojena boda. Posuš je u prošlom kolu zabilježilo poraz na domaćem terenu, a inače bi se onako možda malo i izdvojili. Tošk ima 34 boda, baš kao i prvoplasirano Posuš je, i za sada su ova dva tima najozbiljniji kandidati za plasman u Premier ligu. Ne zaostaje puno ni Rudar iz Kaknja sa 30 bodova. Četvrta Zvijezda i peto Goražde imaju po 28. Šesto je Visimbau sa 27. Po 26 bodova imaju Bratstvo i Travnik. Radnik iz Hadžića ima 24, po 22 imaju Orašje i Budućnost. Goški Jedinstvo po 20, a u toj zoni ispadanja su Igman iz Konjica sa 18, Čapljina sa 13 i Slaven koji je već prežaljen, ako mogu reći, sa svega 7 osvojenih bodova.
Evo sada i rezultata Prve lige Republike Srpske i tamo igrano 17. kolo. Drina i Podrinje su igrali u Zvorniku. Bilo je 2-0 za domaće. Borac Kozarska Dubica Slavija 1-1. Leotar Jedinstvo Brčko 1-0. Sutjeska Rudar Prijedor 1-3. Tekstilac Ljubić 2-1. Željezničar Sport Tim Sloboda Novi Grad 5-1. Zvijezda 0-9. Sloga Doboj 2-2. I Modrića Kozara 1-2. Lider je Rudar iz Prijedora koji ima 35 osvojenih bodova. 3 boda manje ima Zvijezda 0-9 koja je u ovom kolu remizirala sa Slogom iz Doboja. Leotar ima 30 bodova, 29 Sloboda iz Novog Grada, Tekstilac ima 27, 26 ima Željezničar Sport Team, 24 Modrića, po 23 Kozara i Sloga iz Doboja, Drina 22, Borac iz Kozarske Dubice i Slavija po 20, Ljubić ima 19 bodova, Jedinstvo iz Brčkog 14, Sutjeska Foča 13 i posljednje je Podrinje iz Janje sa svega 9 osvojenih bodova. Prije same odjave ja ću reći da je sutra i na rasporedu izborna skupština u Nogometnom fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine, pa bi konačno možda mogli dobiti i novog predsjednika fudbalskog saveza. O svemu tome ćete naravno biti informisani u programu O kanala. A to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje sportskog magazina Derbi. Najnovije sportske vijesti čitajte na portalu sport1.ba i ostanite uz program O kanala. Sportski pozdrav!